U prostorijama javnog preduzeća Sportsko-kulturni centar održana je redovna skupština Fudbalskog saveza Obrenovca na kojoj je podnet izveštaj o radu za prethodnu godinu koji je izložio predsjednik Ivan Lazarević. Godišnja, a ujedno i redovna skupština Fudbalskog saveza protekla je zaista na jednom visokom nivou. Nešto na što sam ja u ovom trenutku ponosan jeste da su svi delegati po pitanju svih 10 tačaka bili jednoglasni, bez glasa protiv, bez i jednog uzdržanog. Danas na skupštini mi kao izvršni odbor Fudbalskog saveza i ja kao predsednik imao sam tu obavezu da skupštini podnesem svoj izveštaj za proteklu 2016. godinu. Vidim da je zadovoljstvo veliko. Ja ne mogu da sakrijem svoje zadovoljstvo na stvari koje su iza nas, a koje smo mi uradili. Pre svega mislim na licenciranje naših trenera i mi smo sada neko ko je u Beogradu pod okriljem Fudbalskog saveza Beograda, neko ko je najbrojniji što se tiče trenera. Takođe, od sudijske organizacije gde smo imali 24 sudije, danas ih imamo 60. Sve naše strukovne organizacije funkcionišu i deluju u okviru Fudbalskog saveza, što nije bio slučaj. Budžet saveza je, gledajući na period 2014. i danas 2017. povećan za 2 miliona, danas Fudbalski savez raspolaže budžetom od 4,5 miliona i mi kao jedno zaista veliko i najmasovnije udruženje, odnosno organizacija, mislim da nas očekuju zaista lepi dani koji su pred nama. Fudbalski savez Obrenovca jedan je od retkih koji može da se pohvali činjenicom da u prethodnoj godini ni jedan zahtev klubova za pomoć nije bio odbijen. Ono što nije bio slučaj prethodnih godina jeste danas, upravo našoj posvećenosti prema našim klubovima. Tokom 2016. godine nijedan zahtev kluba koji je upućen savezu za bilo koju vrstu pomoći nije odbijen. Znači, da li su to novčana sredstva, da li je to sportska oprema, Fudbalski savez je zajedno sa svojim izvršnim odborom svaki zahtev realizuo i nijedan za sada nemamo odbijen. Ispred gradske opštine Obrenovac, gost Skupštine Fudbalskog saveza, bio je predsednik Komisije za sport Miloš Stanković. Nastavak odlične saradnje između gradske opštine Obrenovac i Fudbalskog saveza Obrenovca, kao i odnos sa svim klubovima iz Obrenovca koji je na visokom nivou, nastavlja se i ogleda se pre svega u primenjivanju dva programa koje finansira gradska opština Obrenovac. Jedan od ta dva programa je program Eko Dinara koji je specifičan i jedinstven na teritoriji cele Srbije, u kojem svako dete između 10 i 18 godina može potpuno besplatno da se bavi sportom kojim želi, i to je veoma važna stvar u funkcionisanju svih fudbalskih klubova kada su u pitanju mlađe selekcije. Druga stvar je vezana za podršku od odigravanja utakmice na domaćem terenu, odnosno finansiranje suđenja, što je takođe kada su u pitanju seniorski timom veoma važna stvar, i mislim da smo i u tome jedna od retkih opština u Srbiji koja ima razumevanja, koja ima smisla za sve fudbalske klubove, da im pomogne da fudbal bude što razvijeniji na teritoriji gradske opštine Obrenovac, što pokazuju i rezultati svih naših klubova. Iz budžeta gradske opštine Obrenovac 6 miliona dinara planirano je za finansiranje suđenja i održavanje utakmica na domaćem terenu za fudbal i ostale kolektivne sportove.